kandidata za guvernera Centralne banke? Nismo za sada o tome razgovarali. Ono što nas izvjesno čini relaksiranim, to je da unutar Centralne banke postoji jedna veoma, veoma pouzdana garnitura ljudi koji su već u dužem vremenskom periodu na rukovodećim mjestima u Centralnoj banci. Kao što vidite, nema nekih potresa u Centralnoj banci zbog transfera koje smo napravili trebajući gospodina Žugića na mjestu ministra financija. Vjerujem da ćemo u kratkom roku, dakle u neko dogledno vrijeme, vidjeti ko je čovjek koji, da kažem, svojim iskustvom može stati na čelo tako važne institucije kakva je Centralna banka i opet sa svojim iskustvom i svojim senzibilitetom za ono što su razvojne potrebe Crne Gore i što je uloga bankarskog sistema u ostvarivanju razvojnih potreba koji bi mogao biti od koristi tom cilju. Čini mi se da ste tokom sednice rekli kako će Demokratska partija socijalista do kraja ove nedjelje saopštiti ko će biti njen kandidat na predstojećim predsjedničkim izborima. Ovo je posljednji radni dan. Nažalost, moram vas i tu razočarati. Obilje obaveza tokom ove nedjelje, što je uobičajeno za kraj godine, nas je spriječilo da se sa potrebnom koncentracijom posvetimo tom veoma važnom političkom pitanju, tako da smo se dogovorili da obavimo one poslove koji nisu mogli čekati 31. decembar na ponoć, nego su morali biti ranije završeni, a da se u određenom sastavu Demokratske partije socijalista već tokom praznika nađemo, započnemo razgovore i vjerujem efikasno, kao što sam i najavio, negdje do polovine januara jasno definišemo ko će biti kandidat naše partije na predstojećim predsjedničkim izborima. Mi vjerujemo da unutar naše partije zaista imamo kvalitetnih kandidata, vjerujemo da ti kandidati mogu realno pretendovati da uz ono što će biti politička infrastruktura Demokratske partije socijalista, ali vjerujemo i naših koalicijonih partnera, da može računati na pobjedu na predstojećim predsjedničkim izborima. Pretpostavljam da vi makar znate ko je vaš favorit za to mjesto. Naravno, ali zaista ne bih o tome sada govorio, jer kao što znate, to bi bilo odmah dočekano u dijelu javnosti kao prejudiciranje, kao, da kažem, samovoljna unaprijed donešena odluka. Svakako imam svoje mišljenje o tome, ali rado bih sačekao da ga istestiram u krugu svojih najbližih saradnika, a da onda nakon toga upoznam javnost. Novu godinu čekate, iz ovoga zaključujem, u Crnoj Gori, pretpostavljam ne u krugu najbližih saradnika, nego u krugu porodice. Da, novu godinu ću svakako sačekati u Crnoj Gori. Za kraj, negdje neka rutina ovakvih prednovogodišnjih intervjua jeste da neka poruka novogodišnja bude završetak, ali hajde, ako je to nešto kreativno način da se izbjegne, a bojim se da nema mnogo prostora za to, da završimo intervju nekom vašom projekcijom. Dakle, da li zaista vjerujete da je i taj rast od 2,5% GDP-a koji je projektovan, koji bi bio jedan od većih u Evropi ako se ostvari, crnogorska realnost, da li su moguće neka čak i prijatna iznenađenja ukoliko se neki planovi realizuju, ili bi moglo da bude još jedna godina onako povuci, potegni, cijeđenja suve drenovine i iščekivanja ta 2014. za koju svi nekako vezuju malo veći optimizam nekako doći? Ja sam optimista, zaista, kada su u pitanju šanse koje Crna Gora ima i kao rezultat tog optimizma, te vjere u crnogorske potencijale, odlučio sam da bitno promijenim, da kažem, neke svoje privatne planove i da se opet angažujem na ovoj poziciji predsjednika vlade. Znači, svjestan sam da taj optimizam nije realno, da kažem, uliti u situaciji kada već godinama živimo u kontekstu evropske ekonomske krize i kada je izvjesno iz svega onoga o čemu smo malo čas govorili da će ta kriza u Evropi potrajati makar i tokom naredne 2013. godine, ali isto tako ubijeđen sam da Crna Gora kao zemlja u razvoju ni približno nije iskoristila ono što su njeni realni razvojni resursi i da
rekao bih, sa pametnom razvojnom politikom koja će biti politika oslonca na pažljivo odabrana strateška partnerstva koja treba da nam obezbijede i neophodni kapital i neophodno iskustvo, možemo obezbijediti jedan dinamičan ekonomski rast i razvoj. Vi ste pomenuli stopu od 2,5%, moguće da je to realnost za 2013. godinu. Ja mislim da je realnost Crne Gore već na srednji rok da su više stope rasta po stope 2,5% i da to može biti, da kažem, jedan dugoročno dobar tempo ekonomskog rasta i razvoja Crne Gore i da je zbog toga Crna Gora država u kojoj je realno utemeljen optimizam kada je u pitanju ekonomski razvoj, društveni razvoj, kvalitet života ljudi. Dakle, ja sam danas dijeleći neke poruke sa ljudima okupljenim na tradicionalnom novogodišnjem koktelu u vladi Crne Gore kazao imamo više nego dobru inspiraciju. To su naši sportisti u 2012. godini. Počeo od vaterpolista s početka godine, posebno preko rukometašica kroz dvije evropske titule i poziciju vicešampiona na olimpijskim igrama. I košarkaša. Usput, ostajete li na čelu Košarkaškog saveza ili ćete opet sa Lukšićem dupli pas da odigrate funkciju? Za sada da. Za sada da. Dotle dok makar dodatno ne provjerimo da li bih time bio u kakvom konfliktu interesa. Mislim da ne, ali provjerit ćemo svakako. Vraćam se ovoj tezi oko rezultata koje smo ostvarili. Šta nam taj rezultat govori? Da zaista mi to možemo. I da to nije nedostižno za nas. I nije istina, ili makar nije sva istina, da je objašnjenje samo u vanserijskom sportskom talentu, odnosno odsustvu talenta za neke druge discipline. Ja mislim da je glavnina odgovora da upravo kroz iskustvo rukometašica, pa i vaterpolista svakako, da se jedan ogromni, dugogodišnji, višedecenijski rad isplatio. Ja sam podsjetio prilikom prijema rukometašica, dakle, onih divnih početaka kojima smo svi prisustvovali na stadionu malih sportova, kada smo pratili rukometašice budućnosti u toj generaciji, pa do danas. Dakle, neko je utkao godine i decenije u ovaj rezultat koji je ostvaren danas i to je, rekao bih, veoma dobra pouka svima nama. Ukoliko želimo da predano radimo, ukoliko razumijemo da nemamo pravo da samo tražimo od svoje države, nego da doprinosimo svoje države. Ukoliko želimo da se permanentno obrazujemo i da pritome pratimo ono što su naučno-tehnološka i druga dostignuća u svijetu. Ukoliko savladamo svoje sujetne i druge prepreke, mentalitetske prepreke, ukoliko shvatimo da svaki ozbiljan rezultat podrazumijeva timski rad i pokažemo malo više sklonosti da timski proizvodimo rezultate rada, nema nikakve sumnje da smo mi kadri da ostvarimo i na drugim poljima one rezultate koje su ostvarili naši sportisti. Ok, hvala vam što ste bili gost u Živoj istini. Želim vam srećnu novu godinu i vama i vašoj porodici. Rekao sam, kada već pominjete rukometašice, da bih volio da budu, da nastaje da budu fabrika sreće u Crnoj Gori i u narednoj godini. Volio bih da vaša vlada bude fabrika uspjeha, makar iz sebičnih razloga, jer bi to onda značilo da će nam svima biti bolje i da će životni standard porasti. Da zakažemo novo viđenje za kraj naredne godine, nadam se sa nekim konstatacijama kako se sve projekcije ostvarile, pa i više od toga, i to je to. Hvala i ja vama i vašoj porodici i vašoj televiziji i vašim gledalcima i svim građanima Crne Gore želim srećnu i uspješnu novu 2013. godinu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji, prijatno veče, želim i vama srećnu novu godinu i božićne praznike, nakon kojih ćemo se tamo negdje, čini mi se da je 11. 12. ponovo vidjeti, naravno, katolički božić je nekoliko dana za nama, pa evo prilike da čestitam i katoličkim vjernicima taj njihov praznik, da nam svima 2013. bude bolja od 2012. ali da prije svega ove praznike iskoristimo za fini odmor, dobru atmosferu, porodično druženje i da onda s napunjenim baterijama krenemo u nove radne pobjede u novoj godini. Laku noć i uživajte.